Pentagonu je preostalo samo milijardu dolara da popuni arsenale naoružanja oružanih snaga Ukrajine, preneo je Bloomberg. Kašnjenje u finansiranju naterala su Sjedinjene države da počnu da ograničavaju priliv vojne pomoći Ukrajini, navodi se u članku. Prema rečima zamenice sekretara za štampu Pentagona Sabrine Singh, nove zalihe će biti sve manje i manje. Ranije koordinator za strateške komunikacije Bele kuće John Kirby rekao da su od početka ruske specijalne operacije SAD potrošili 96% svih sredstava dodijeljenih za podršku Kijevu. Zapadni mediji sve češće pišu da su SAD i Evropska unija počele da se zamaraju ukrajinskim sukobom, a podrška režimu Vladimira Zelenskog slabi. Kako prenosi NBC, američki i evropski zvaničnici već razgovaraju sa Kijevom o mogućim posljedicama mirovnih pregovora sa Rusijom, uključujući opšte nacrte čega bi se Ukrajina možda morala odreći da dođe do sporazuma sa Rusijom.